Dok su brojni crnogorski zvaničnici ovih dana upućivali čestitke povodom Dana nezavisnosti, pitanje koje se samo po sebi nameće je gdje je Crna Gora danas u brojnim sferama. Bivša ministarka evropskih integracija Gordana Đurović mišljenja je da jesmo napredovali, postali smo punopravna članica NATO-a, a nakon skoro tri decenije došlo je i do promjene vlasti. Ipak to je izazvalo duboku političku krizu koja se odrazila na sve segmente života. Plate i penzije su rasle, ali sa njima i zaduženje države. Vratili smo se na međunarodnu scenu, ušli smo u sve referentne međunarodne organizacije, imamo promjenljive statuse na indikatorima međunarodnih organizacija koji prate ekonomski, politički, demokratski razvoj društva, ali da kažem da smo odradili sve svoje međunarodne obaveze i postali smo NATO članica i evo duboko u procesu evropskih integracija sa viznom liberalizacijom, znači da ima dosta rezultata koji mogu govoriti o tome da je Crna Gora bila na putu razvoja. Đurović se osvrnula i na ono što nije ostvareno u međuvremenu. Ipak nemamo politički stabilnu državu, nemamo državu koja je, da kažem, riješila pitanje podijeljenosti od 2006. godine, po mnogim autorima ona je produbljena. Nisu riješena ključna pitanja iz korpusa identitetskih pitanja, što dovodi do te hronične nestabilnosti i slabe društvene kohezije. Nismo postigli diversifikaciju naše privrede, ostali smo vjerni uslugama, tako da smo mnogo nestabilni i ranjivi u odnosu na međunarodne kretanja i na spoljnu tražnju. Imamo tu vrijednu evropsku valutu, ali kao da je nismo dovoljno valorizovali u tom smislu. Iako ima nedovršenog posla, Crna Gora je pokazala da je ekonomski održiva, smatra Đurović. No, ne baš dobri susjedski odnosi odrazili su se i na same građane. Pa uvijek je lakše optužiti druge. Evo, izvještaj Europske komisije navedeno je prvi put da imamo problem sa jednim susjedom i da ima, da odnosi bilateralni sa Srbijom nisu tradicionalno dobri kao što su prikazani u prethodnim izvještajima, jer je Crna Gora uvijek ocjenjena kao dobar regionalni partner i susjed, i priznala Europska komisija da ima izraženog stranog miješanja u crnogorski politički i ekonomski život. Iako je Crna Gora od pokretanja inicijative Otvoreni Balkan imala zadršku, novi premijer Dritan Abazović podržava ulazak u taj savez. Ipak, prema riječima Đurović, treba da nastavimo sa trendom evropskih integracija. Znači, iz toga ugla sve drugo je eksperiment. Sve drugo je nešto bez Evropske unije, nešto što ima mnogo snažniju političku konotaciju nego ekonomsku, a mi smo se dosta eksperimenata nagledali i prošli. Mislim da je bolje držati se evropskih integracija, ići prema Europi i koristiti ono što je najbolje iz Višegradske grupe i CEFTE, ali Otvoreni Balkan je politički projekat. Francuski predsjednik Emmanuel Macron nedavno je predložio stvaranje nove evropske političke zajednice koja bi bila otvorena za zemlje koje baštine evropske vrijednosti, a koje su u procesu integracija. Mi se tu još uvijek nismo prepoznali, a i sam projekat će vjerovatno doživjeti neku svoju, da kažem, modifikaciju ili pitanje da će uopšte biti prihvaćen. Znači, mi posle ove velike debate oko budućnosti Europe prepoznajemo da nema promjena pravila politike proširenja i da je pristupanje Zapadnog Balkana, kako je rekao kancelar Scholz, nešto što je prioritet i što nije u istoj ravni. Đurović zaključuje da Crna Gora ima svoj evropski put i politiku proširenja, te vjeruje da nećemo biti dio inovativnih prijedloga.